Tokom razgovora sa demokratama u predstavničkom domu, američki predsjednik Joe Biden se navodno obrušio na poslanika Jasona Crowa, nakon što mu je demokrata iz Kolorada otvoreno rekao da su glasači zabrinuti za njegovu energiju i snagu, tvrdi CNN, pozivajući se na neimenovane izvore. Predsjednik je odgovorio Crowu, vojnom rangeru koji je dva puta služio u Afganistanu i jednom u Iraku, da zna da je kongresmen dobitnik bronzane zvezde, kao i njegov sin Bo, ali da nije obnovio NATO. Prema dva izvora upoznata sa pozivom, razmena je eskalirala kada je Crow uzvratio predsjedniku, koji je također tvrdio da ga podržavaju lideri NATO. Crow je rekao Bidenu da mora da shvati da ga glasači ne vide na taj način. U jednom trenutku Biden je rekao Crow da prestane sa tim sranjem i da ako Crow želi, može da ode. Crow je rekao predsjedniku da ne želi da ga napusti, ali mu je ljutiti Biden ponovo rekao da treba da ode. Također predstavnica demokrata iz Pensilvanije, Chrissy Houlihan, jedne od ključnih država za pobjedu na predsjedničkim izborima, rekla je Bidenu da ona predstavlja okrug Bucks, jedan od ključnih delova te savezne države za koji je rekla da mora da pobedi da bi pobedio na novembarskim izborima.